Ponekad nam se čini da se zamazano rublje samo od sebe nagomilava. A mi ga cijeli tjedan između posla, učenja, djece ili treninga ne stignemo oprati, pričekati da se ono posuši ili još oglačati. Upravo zbog užurbanog načina života koji vodi većina nas, samouslužne praonice rublja su postale pravi hit. U njima možete imati čisto rublje za sat vremena. Naša praonica rublja Lavadero zamišljena je da pored samoposlužnog dijela praonice ima i uslužni dio praonice gdje klijenti mogu donijeti svoje rublje koje ćemo oprati, osušiti i oglačati. Ideja sama dolazi od toga da se veliki odjevni predmeti, veliki predmeti u kućanstvu kao što je postelno rublje, zavjese, kupaonsko rublje, apartmansko rublje itd. Znači donese, opere, oglača na profesionalnim strojevima kao što su profesionalna pegla za glačanje, valjak za glačanje i sl. Ne razbijajte više glavu hoće li vam perilica završiti prije nego što izađete iz kuće, a omiljene košulje uvijek biti pomalo izgužvane. Dođite u Lavadero, uštedite svoje slobodno vrijeme i imajte gotovo čisto i oglačano rublje.